saborski zastupnik Zlatko Hasanbegović. Dakle, zaključno stojim, dakle, ovo je riječ o jednom važnom problemu koji je postojao prije 50 godina, danas postoji i postojat će, nažalost, ili takva ljudska narav, dokle će postojati ljudskoga roda. Stojim zaključno, glavna je teza da je način na koje se ovo pitanje baš sad pojavilo i u ovom političkom formatu i u medijskom prostoru primjer ideološko estradno političke instrumentalizacije. Dokaz, imamo slučaj različitih oblika zlostavljanja u HNK koji su dokumentirani imenom i prezimenom žrtava, ali ta rasprava se ne vodi na ovoj razini, ni u medijskom prostoru, ni izvan medijskog prostora. Zašto je li intendantica HNK ima izravnu političku zaštitu ministrice? Drugi primjer, slučaj Filozofski fakultet. Zašto u javnom prostoru figurira samo jedno ime? Zato jer se može dovesti u funkciju tekućih obračuna akademskoj zajednici, a pitanje za predstavnika studenata koji je rekao, znamo za 4 slučaje, da je jedan nastavnik odmah udaljen. Što god mislili, to je isto jedno važno pitanje u udaljavanju na temelju prijava koje se mogu pretvoriti i zlorabiti kao neka vrsta denuncijacije, a ostala imena se štite. Jesu li i ostali prijavljeni, uklonjeni s nastave i nisu? Gospođo Borić, zadnja rečenica, nemojte zlorabiti ovo za ideološko parazitiranje. Hrvatsku obrazovnu i prosvjetnu politiku ne može oblikovati ulica. Skupit ću vam za 7 dana 100.000 kolega, potpisa roditelja koji ne žele ideološku kolega penetraciju u hrvatski obrazovni sustav, kolega, i što ćemo onda? Hvala vam. Kolega Hasanbegović.